Na sajmu je učestvovalo preko 30 izlagača, a posetioci su bili u prilici da vide više od 10.000 eksponata. Sajam afirmiše kolekcionarstvo, ali i programe orijentisane ka edukaciji o bezbednosti u saobraćaju, usmerene pre svega ka mladima uzrasta do 15 godina, kažu u Savezu vozača Vojvodine. Ideja je bila da se malo podsjetimo momenata kada smo mi bili deca, šta su nam tada bili omiljeni automobilčići, šta je danas atraktivno za decu i jednima i drugima i nama nekada i njima danas uvek su atraktivna ta specijalna vozila, policijsko vozilo, vatrogasno vozilo, novina pauk, nadam se da će neko uzeti pa u proizvodnju napraviti neke male igračkice pauka da malo poboljšamo imidž tih preduzeća, tako da ideja bila da doteramo ta velika vozila kako bi se deca mogla slikati, uživati, pričati sa kolegama iz javnog sektora, upoznavati se na kraju krajeva sa sistemom rada tih preduzeća jer svakodnevno ih gledaju na ulicama, dakle to je bio novitet za ovu godinu. Pored toga tu su i naši drugari iz motoklubova, iz motokluba Brothersa i naši šumarci koji će deci približiti uopšte šta su motori, zašto je važno nositi kacigu, ne bojati se motora, šta je motokultura. Tu su i naše kolege iz autoškola koji će tako neka osnovna pravila u saobraćaju na jedan lep, interesantan, edukativan način predstaviti deci. Prošle godine je tu bilo više hiljada mladih, kako mladih tako i starih, jer i dosta starijih je bilo oduševljeno time što su našli igračke iz svog doba na tim tezgama, kupovali su. Interesantno je da mi ovdje imamo eksponate vredne od više stotina eura, vidjet ćete tu retke primjerke BMW-a, kada malo obiđete, vidjet ćete raznorazne serije koje inače jesu među najskupljim u Evropi na tržištu Evrope, jer kolekcionarstvo i berza automobilčića su nešto zaista, zaista ozbiljno. I prosto prave se sajmovi na najvišem nivou u Evropi vezano za kolekcionarstvo automobilčića. Među javnim preduzećima koja su ove godine podržala sajam automobilčića je i parking servis. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis Novi Sad kao deo saobraćenog života grada Novog Sada apsolutno podržava svaku akciju edukativnog karaktera. Vidimo da je ovaj sajam organizovan sa ciljem da okupi decu i mlade i da na jedan zabavan, opet neobavezujući način kao buduće vozače i učesnike u saobraćaju da ih uvede u svet saobraćaja. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vidim puno mladih i roditelja, pre svega porodice na okupu, a imam informaciju da ima dosta izlagača iz inostranstva, što je samo potvrda da ovaj sajam treba podržati kao deo opšte kulture u našoj evropskoj prestonici kulture. Uz štandove izlagača i izložbu specijalnih vozila, posetiocima je bio na raspolaganju i poligon za vožnju automobilčića na daljinsko upravljanje, kao i čitav niz propratnih zabavnih sadržaja.